Grupni rad Magarence Mališana predškolske ustanove Čika Jova Zmaj proglašen je za najbolji na nagradnom konkursu regionalne deponije Pirot povodom obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine. Tim povodom svečano su uručene i 33 novogodišnja paketića. Danas su nam u poseti Mališani iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. To je grupa dece koja je učestvovala na kreativnom konkursu za Svetski dan zaštite životne sredine. I mi smo, pored nagrade koje smo tada dodelili, Mališanima obećali i paketiće za novu godinu. Od 5. juna ove godine ovaj kreativni grupni rad postao je i zaštitni znak deponije, kaže izvršni direktor Nenad Đorđević. Mališani su za kreativni rad imali zadatak da naprave životinjicu od reciklabilnih materijala i oni su napravili magarence, tako da one od tada, odnosno od 5. juna 2019. godine predstavlja zaštitni znak regionalne deponije. Đorđević dodaje da će i dalje nastaviti sa raspisivanjem ovog nagradnog konkursa i obeležavanjem Svetskog dana zaštite životne sredine.